U toku je izvođenje radova na izgradnji vodovodnih cevi ukupne dužine 166 metara profila FI 110 u ulici Kapetan Bojan Denić, koje izvodi firma Telekomunikacija Ankering iz Blaca, a čija je ukupna predračunska vrednost 4,6 miliona dinara. Ovu investiciju vodovod realizuje, kao što je već poznato, preko kreditne linije Nemačke KfW banke u cilju poboljšanja uslova snabdevanja vodom i obezbeđivanja kontinuitetnog režima snabdevanja potrošača, pri čemu vodovod učestvuje sa 70% vraćanja kredita i 30% je grant. Kriterijum za odabir ove ulice je veliki broj kvarova i starost mreže, ističe prvi čovek Leskovca. Da podsetimo da u prethodnim rekonstrukcijama preko kredita okolna ulica Đure Đakovića je rekonstruisana, tako da će snabdevanje naselja sa velikim brojem potrošača imati komplet obnovljenu instalaciju na koju se naši sugrađani priključuju. Rekonstrukcijom vodovoda mreža u ovoj ulici biće ukinute sve stare dotrajale poncikovane cevi, čime će građanima ovog naselja umnogome osetiti veliki benefit. Ugrađeni su novi sektori ventila, omogućena izolacija manjeg broja potrošača, građani neće imati česte prekide u vodosnabdevanju zbog popravka, zbog velikih havarija koje su bile u prošlosti, ispoštovana je zakonska regulativa u pogledu postavljanja protivpožarnih podzemnih hidranata na trasi cevovoda, ugrađuju se cevi u skladu sa evropskim normama. Paralelno sa izvođenjem radova na postavljanju ulične vodovodne mreže izvodit će se priključci za domaćinstva prema tehničkim normativima. Svaki priključak mora da bude usklađen sa važećom odlukom o vodovodu i kanalizaciji i svaki će se rešavati posebno u skladu sa faktičkim stanjem na terenu, naglašava Cvetanović. Ove godine vodovod kompletno završava rekonstrukciju vodovodne mreže ukupne vrednosti od 145.000 evra. Predviđene su pet ulice ukupne dužine 1.000 metara. Ulica Slobodana Penezića, Alekse Nenadovića, Vladimira Nazora, Kapetana Bojana Denića, gde smo danas, i Vlade Jovanovića. Pri čemu smo kompletno rekonstruisane ulice Slobodana Penezića, Alekse Nenadovića i Vladimira Nazora. I u narednom periodu trulit ćemo se da rekonstruišemo bar po dve ulice u toku godine, kazala je direktor Leskovačkog javno-komunalnog preduzeća Vodovod, Kosara Ilić. Ja bih da se zahvalim Vladi Republike Srbije, da se zahvalim gradu, resornom ministarstvu koji su upriličili ovaj program našim građanima, ali i prevashodnim građanima koji su shvatili značaj ovog programa. I bez obzira na to što će vodovod imati obavezu da do 2026. godine vraća rate kredita, mi ćemo kao odgovorno komunalno preduzeće preuzeti obavezu da svake godine u narednom periodu uložimo napor da pokušamo da bar po dve ulice rekonstruišemo. Naravno, za to će nam biti neophodna pomoć grada i očekujemo da oni donesu odluku kojom će nas proglasiti investitorima za po dve ulice u budućem periodu svake godine i to one koje imaju najveći broj havarija. Ovo je poslednja ulica u nizu, a planirani rok za završetak radova u svih pet ulica je 90 kalendarskih dana. Podržavam svaki pokušaj predsednika Vučića u nastojanju da što pre nađe kompromisno rješenje za obe strane, izjavio je tokom današnje konferencije gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, odgovarajući na pitanja novinara vezana za aktualnu situaciju oko konačnog rješenja pitanja o Kosovu. Aleksandar Vučić vodi teške pregovore, zato je neophodno da svi stanemo iza njega kako bismo konačno trajno rešili pitanje Kosova. Predsednik Vučić je istakao da rešenje za Kosovo i Metohiju mora da bude sveobuhvatno, a ne jednostrano, niti uprošćeno, kako neki zamišljaju, izjavio je prilikom konferencije za novinare prvi čovek grada Goran Cvetanović. Što se tiče Kosova i Metohije, u svakom slučaju ne treba donositi jednostrano rešenje. Rešenje mora biti kompromisno, mora da bude dugoročno i mora da bude rešenje gde će obe strane biti zadovoljne ili obe strane nezadovoljne. Za sve ovo vreme predsednik Republike, gospodin Aleksandar Vučić, je pokazao da ono što obećao to je realizovao. Otvorio je skoro u svakom mestu fabrike, odnosno nova radna mesta. Napravio najveći broj puteva, mostova, rekonstrukciju skoro svih većih škola, ambulanta, bolnica, kliničkih centara. Tako da je pokazao da je odgovoran, da ima puno energije i da to što obeća to i realizuje. Mislim da nema razloga da posle toliko napornog rada i Aleksandra Vučića i čitavog tima koji se sve vreme bore i za integritet i za suverenitet naše zemlje,
ne verujemo Aleksandru Vučiću. Ja sam siguran da će većina građana i Leskovca i Jablaničkog okruga podržati rešenje koje oni iznađu kao kompromis. Na pitanje šta misli o činjenici da se Medveđa sve više pominje kao jedna od tri opštine za kojom postoji zahtev da se pripoji Kosovu, gradonačelnik Goran Cvetanović kaže. Mislim da to nemoguća misija. Vi sami znate da tamo 90% ljudi koji žive pripadaju srpskoj populaciji, da Albanci koji se vode, vode se, a ne žive tamo. Sami ste svedoci da prilikom glasanja ili izbornog ciklusa veliki broj Albanaca dođe da glasa i onda se godinu dana ili do sljedećeg izbornog ciklusa ne pojavljuju. I siguran sam da je to samo atak na integritet i suverenitet, ali da od te priče bukvalno neće biti ništa. Što se tiče prozivke opozicije, mogu da kažem da je dobro što se danas otvoreno govori o ovom problemu, dok su ga prethodne vlasti gurale pod tepih. Ja kao gradonačelnik grada Leskovca ću podržati odluku koju predsednik donese, jer verujem da će to biti najbolje rešenje za Srbiju, kazao je Cvetanović. Sportskim klubovima i organizacijama kojima je odobreno programsko finansiranje u oblasti sporta isplaćeno je četvrta rata u iznosu od 7,7 miliona dinara. Prethodna rata je isplaćena sredinom maja i do sada je iz gradske kase sportskim klubovima i organizacijama isplaćeno 39,6 miliona dinara. U 2018. godini za programsko finansiranje u oblasti sporta grad je izdvojio 55 miliona dinara. Usevi kupusa za jesenju proizvodnju na našem području, zavisno od vremena rasađivanja, nalaze se u različitim fazama razvoja listova do početka formiranja glavice. Kupusni moljac je veoma značajna štetočina u proizvodnji kupusa. Tokom jedne godine na našem području razvija 7 do 8 generacija. Odrasle jedinke su leptiri, čije su prednja krila sivo smeđe boje sa valovitom žutom šarom na zadnjoj ivici, dok su zadnja krila sa resicama, kazala je savjetodavac za zaštitu bilja u Poljoprivrednoj savjetodavnoj i stručnoj službi Leskovac Bojana Karapandžić. Ona objašnjava da ženke polažu jaja beličasto-žućkaste boje na naličije listova pojedinačno ili u manjim grupama. Štete pričinjavaju larve hraneći se listovima kupusa, ubušuju se između epidermisa i izgrizaju listno tkivo. Na napadnutim listovima uočavaju se rupičasto oštećenje različite veličine. Pri jačem napadu mogu ostati samo glavni nervi na listovima, ističe Karapandžić. Prisustvo i dinamika leta leptira kupusovog moljca prati se feromonskim klopkama koje su postavljene u usevima kupusa. Vizualnim pregledom useva kupusa za jesenju proizvodnju u prethodnim danima registrovali smo prisustvo položenih jaja kao i ispinjenih larvi kupusovog moljca. U toku je piljenje larvi šeste generacije ove štetočine. Proizvođačima kupusa preporučuje se pregled useva na prisustvo ove štetočine i ukoliko se utvrdi njeno prisustvo, potrebno je obaviti insekticidni tretman u cilju suzbijanja i sprečavanja oštećenja na kupusu. Zbog visokih dnevnih temperatura tretman sprovesti u večernjim satima. U usevima kupusa koji su u kasnijim fazama razvoja u kojima je berba u toku ili predstoji, ne preporučuju se hemijske mere zaštite, savjet je nadležnik iz Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Leskovac. Toplotni udar je iznenadni kolaps organizma, nastaje zbog često naglog, prekomernog povišenja telesne temperature i nemogućnosti organizma da se hladi znojanjem i temperaturu održi u normalnim granicama radi ekstremno visoke spojne temperature, odnosno vremenske pojave toplotnog talasa. U zadnjoj deceniji se uočava trend porasta temperature u letnjem periodu, što utiče na zdravstveno stanje celog stanovništva. Pravovremene mere mogu smanjiti broj obolelih i umrlih od vrućine, što znači da treba biti spreman, ublažiti moguće negativne posljedice po zdravlje i trenutno delovati, kazala je za našu televiziju načelnica Centra za promociju zdravlja u Zavodu za javno zdravlje Leskovac Vanja Ilić. Osnovno je u ovim letnjim mesecima nadoknađivati tečnost,
Nadoknada tečnosti je bazirana pre svega na unosu tečnosti negaziranih napitaka i opšte vode. Ukoliko se primeti i dođe do dehidratacije organizma, onda ta nadoknada tečnosti pre svega obuhvata period i obuhvata ciljnu populaciju odraslu, gde bi trebalo negde na 1 do 2 sata nadoknađivati tečnost, a kod dece u 15 do 30 minuta. Jedna do dve kašičice nekih elektrolita, odnosno u određenoj tečnosti može se dodati malo šećera i malo soli ili orosala ukoliko se primeti dehidratacija, odnosno gubitak telesne tečnosti. Ne treba čekati sa gubitkom telesnih tečnosti i dehidratacije, pogotovo u starijoj populaciji gde se taj osjećaj gubi, već treba što češće, znači u toku dana, nadoknađivati nivo tečnosti. Posebno moraju biti obazrivi radnici, građevinski radnici na otvorenom, koji bi na svakih pola sata trebali da nadoknade čašu do čašu i po tečnosti. Što se ishrane tiče, ona treba biti lagana, savetuje dr. Ilić, a oblačenje mora biti zasnovano na nošenju laganih materijala. A najčešće od pamuka koji upijaju znoj i koji dozvoljavaju da koža diše, svetlih boja, široka i komotna garderoba, a ukoliko se izlazi napolje, nose se obavezno šeširi sa širokim obodom i nose se naočari sa zaštitnim UV zaštitnim faktorom kako ne bi došlo do oštećenja oka i pojave takozvane sive mrene. Na vrućini se krvni sudovi šire, čime se snizuje pritisak. Menja se izgrušavanje krvi, pa zbog česte dehidracije dolazi do lokalne tromboze, a noge natiču jer tečnost zaostaje u donjim delovima tela. Manjak tečnosti može uticati na funkciju bubrega i pojačano nakupljanje minerala iz urina i prouzrukovati stvaranje bubrežnih kamenaca. Koristite hladniji noćni vazduh da raskladite svoj dom. Ako je moguće, otvorite sve prozore ili podignite roletne tokom noći i ranih jutarnjih sati kada je spoljna temperatura niža. Smanjite količinu vrućeg vazduha unutar stana ili kuće. Danju zatvorite prozore i spustite roletne, naročito one koje su okrenute prema suncu. Isključite dekorativnu rasvetu i isključite što je više moguće električnih uređaja u svom domu, naglašava dr. Ilić. Posebno danas ističemo na pravilno korišćenje klima uređaja. Ističemo da temperatura vazduha u prostoriji ne bi smela da bude niža od 7 stepeni kako ne bi dolazilo do tog takozvanog temperaturnog kolapsa. Ukoliko izlazimo iz prostorije koja je klimatizovana ili boravimo u prostoriji koja je klimatizovana, isključiti klima uređaja i dozvoliti da se organizam nekih pola sata do 45 minuta adaptira na približne uslove, pa tek onda izilazimo napolje gde je daleko veća temperatura. Takva je situacija i sa ulaskom u automobilima koji se nalaze na suncu, u kojima također, znači, ne treba odmah ući i odmah krenuti, recimo, već sačekati da se temperatura vazduha donekle izjednači sa spoljnim vazduhom, pa onda postepeno uključivanje klime. Električni ventilatori mogu pružiti olakšanje i osveženje, ali ako je temperatura vazduha iznad 35 stepeni, neće sprečiti zdravstvene teškoće vezane uz velike vrućine. Pomoći će, međutim, brže izmeni vazduha kada u večernjim satima cirkulacijom svežeg vazduha rashlađujete svoj dom, naglašavaju nadležni u Zavodu za javno zdravlje Leskovac. Republički zavod za statistiku traži 536 anketara za rad na anketi o poljoprivrednim gazdinstvima, a javni poziv za prijavu kandidata biće raspisan 15. avgusta. Republički zavod za statistiku Srbije naveo je da će od 1. oktobra do 30. novembra ove godine raditi anketu o strukturi poljoprivrednih gazdinstava. Kako su naveli, za to će im biti potrebno 536 anketara. Javni poziv za prijavu kandidata biće raspisan 15. avgusta. Zainteresovani kandidati mogu da se prijave popunjavanjem elektronske prijave koja će biti dostupna na web sajtu Republičkog zavoda za statistiku www.stat.gov.rs od 15. do 21. avgusta.
Danas se u pravoslavlju slavi spomen na dva događaja iz crkvene istorije. Jedan je stradanje starozavetnih mučenika Makaveja, a drugi je iznošenje časnog krsta. Sedmorica braće Makaveja zajedno sa svojom majkom postradali su oko 180. godine pre Hrista u vreme cara Antioha. Sa njima je postradao i sveštenik Eleazar. Dobili su venac mučenički jer se nisu odrekli svoje vere i poklonili bogovima jelenskim kako je car naredio. Iznošenje časnog krsta na današnji dan na poklonjenje vernima ustanovljeno je u spomen dvostrukog iznošenja krsta u Grčkoj kao znak blagodarnosti zbog pobede nad Saracenima, a u Rusiji nad Bugarima, obe u 12. veku. Današnji praznik se nekad praznovao kao zaštita od duševnih bolesti. Ne kupa se u rekama, u hramovima se u oči ovog dana osvećuje vodica i iznosi krst okićen bosiljkom. Za ovaj praznik ima malo narodnih običaja i svi su vezani za vodu i bosiljak za koji se veruje da je Božija biljka. Zato je na ovaj dan dobro sve što se radi sa bosiljkom, bilo da je reč o kuvanju, inhaliranju ili sađenju ove biljke koja, narod kaže, ima zaštitno dejstvo i na današnji praznik donosi zdravlje i sreću. Danas je prvi dan i velikog gospodinskog posta koji je posvećen Majici Božijoj i traje dve nedelje do praznika njenog uspenija, Velike Gospojine. Ovaj post obično poste žene i majke. Vreme sutra promenjivo oblačno, u većini krajeva svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura kreće se od 15 do 20, a najviše dnevno 28 do 32 stepena. Narednih dana biće pretežno sunčano i toplo. Lokalni razvoj oblačnosti uslovljavaće kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima. Temperatura će u četvrtak biti bez bitnije promene, zatim u manjem porastu. Biometeorološke prilike mogu doprineti pojačanju tegoba kod osoba koje pate od srčanih oboljenja, a u jutarnjim satima opre se savjetuje asmatičarima. Od meteoropatskih reakcija su moguće glavobolja i neraspoloženje.